U 202. epizodi emisije Boja meda gledat ćete. U najnovijoj epizodi serijala Dobra pčelarska praksa, gost predavač, predsjednik Skupštine SPOS-a Đorđe Mrkić objašnjava kako se upravlja voskom i saćem. Tema rubrike Enciklopedija pčelarstva je aktuelna. Pogled na zimovanje pčela iz ugla poznatog ruskog naučnika Tarasova i njegovih uglednih kolega. Ostanite uz Boju meda i Agro TV.